Prošla godina je po mnogo čemu bila specifična i što se tiče samog sporta, mnoga takmičenja su i prekidana, pa nakon toga nastavljano. Na koji način je Sportski savez Aranđelovca funkcionisao tokom cijele prošle godine i sada i koje su to aktivnosti koje su sprovedene, pitamo predsjednika Sportskog saveza Aranđelovca Zorana Radovanovića. Pa ja mislim smo imali već priče o tome radu Sportskog saveza za vreme ovakve situacije, da kažem, da mogu da se ponovim da faktički Sportski savez je radio na nekoj saradnji, spajanju klubova i lokalne samouprave. Sva faktički sredstva koja su išla prema klubovima i ostalo su morala da prođu kroz Sportski savez, da se evidentiraju i da se na adekvatni način pravdaju, što naša služba izuzetno uspešno radi i stvarno smo to podigli na jedan viši nivo u odnosu na prethodne godine, tako da je maksimalna kontrola utroška svakog dinara, što ide sa budžeta prema klubovima. To je bio neki naš osnovni, da kažemo, rad, a imali smo dosta tih akcija u pitanju, imali smo trku u ovoj godini prethodne 1300 kapara koju smo uspeli da sprovedemo. Tako da smo ponosni na tu trku što se održali smo u septembru mesecu i da je bio baš veliki broj takmičara, dobar odziv, da su nam dolazila na tu trku, da su nam dolazili imena poznata u atletici. Gledat ćemo sad i ove godine, nadam se da će to moći da se ove godine do septembra meseca opet održi. Imamo sad, smo raspisani konkurs od strane Atletskog saveza Srbije za planinsko trčanje. Mi smo to prihvatili, konkurisali smo i dobili smo najverovatnije da će tu trku prvenstva Srbije planinskom trčanju koja će se održati 10. aprila na Bukulji. Tako da malo promovišemo Bukulju, da malo promovišemo atletiku, tako da smo ušli, kako da kažem, u tu priču, neku novinu, malo forsiramo tu atletiku, jer donekle i ona moguće sada se po ovim situacijama održe takva takmičenja, kako da kažem, ipak tu postoji distanca, na otvorenom je i ostalo, tako da je to to. Ono što je sad još aktuelno kada govorimo o Sportskom savezu, to je i konkurs za manifestaciju sportista godine. Da. Da, da, to je, ove godine smo raspisali taj konkurs za sportistu godine 2020. Normalno znamo kakvi su uslovi u državi, kakvi su uslovi bili po pitanju takmičenja, trajanja liga, ali ima klubova koji su ostvarili dobre rezultate, koji su se takmičili, tako da, normalno da hoćemo to da vrednujemo i da tu tradiciju ispoštujemo. To je sad 57. put će biti organizacija na nivou grada za sportistu godine, tako da ćemo to odraditi. E sad, kad ćemo to uspeti da sprovedemo zbog ovih mera, jer to ipak mora da bude neki skup određenog broja ljudi, ne možemo tako na prazno i ne možemo to online, kako da kažem, tako da čekat ćemo povoljnu situaciju pa ćemo to organizovati. Za Aranđelovac svi kažu da je grad sporta, tako da sigurno da ima dosta ljudi koji će biti sami kandidati, dosta kategorija ima. To vam, kako da vam kažem, mi smo raspisali taj konkurs koji se odnosi pojedinačno, se odnosi na primjer na sve kategorije i za mušku i za žensku kategoriju, kako da kažem, ali po godinama od pionira, kadeta, juniora, seniora, tako da isto tako da sportske radnike smo raspisali isto i oni učestvuju u tome i treneri isto tako, stručnjaci, tako da to je otprilike to koga smo mi obuhvatili sa ovim nagrađivanjem. Kakva je generalna saradnja? Rekli ste da što se tiče tog finansijskog dela i ono što je vama cilj bio tokom prethodne godine ste ispunili i u toj saradnji sa klubovima i sa sportistima uopšte u Aranđelovcu, ali kakva je generalna saradnja i da li vam se obraćaju i što se tiče nekih drugih problema vezano za prostore ili za neke... Mi radimo u dva dela, da kažemo tako. Radimo kao servis, što sam rekao malo čas, na nivou opštine.
ta spona između opštine i lokalne samouprave i radimo normalno kao sportski savez gde nam se obraćaju klubovi za neke dodatne aktivnosti kad imaju, gde mi pomažemo školska takmičenja, školski sport, što je baš ove godine i prošle, to je prošle godine, 2010. godine, su izdvojena veća sredstva malo za taj školski sport, što je inicijativa sa vrha Republike da se što više obrati pažnja na školski sport, da se poboljšaju uslovi u školama, da se deca bave sportom, tako da u toj priči smo i mi gledamo da budemo produžena ruka toga i da mi na neki način utičemo i poboljšamo što možemo u tu ulogu sporta u školama.